Prva nevesinska puška predstavlja ustanak srpskog naroda protiv turske vlasti koji je podignut 1875. godine i koji je poprimio široke razmjere u koji su se uključile i Srbija i Crna Gora. Taj veliki ustanak u Hercegovini je za konačan ishod imao Berlinski kongres 1878. godine na kom su Srbija i Crna Gora dobile nezavisnost. Upravo iz tog razloga je i predloženo na zajedničkim sjednicama vlade Srbije i Republike Srpske da se ovaj datum obilježava zajedno sa Srbijom. Milunović je naglasio da su nevesinci pokrenuli i uloški ustanak 1882. godine, koji je bio revolt zbog vojne obaveze koje su uvele austro-ugarske vlasti. Treći ustanak je podignut u Drugom svjetskom ratu i predstavlja prvi oružani otpor protiv fašizma. A Srbi su stradali u proteklom ratu, pa je samo u Podrinju i Birču stradalo 3267 Srba, a počinioce zločina nikada nije stigla zaslužena kazna. Evidentirano je stradanje 391 civila, i isto tako od 99 nestalih, 70 je vojnika, a 29 civila. Ponavljamo da zaslužena kazna nije nikada stigla one koji su ovakve zločine počinili. Vodili su se razni procesi i u okviru Haškog tribunala i na nivou sudova Bosne i Hercegovine, na nivou entitetskih sudova i zabilježene su samo sporadične i male kazne za ovako velike zločine. U subotu 10. jula prema programu obilježavanja stradanja Srba u Podrinju u Bratuncu će na gradskom groblju biti služan parastos i položeni vijenci i cvijeće na spomen krst, a na trgu u Bratuncu planirano je obraćanje zvaničnika.